Časopis Forbes objavio je spisak nekih od najplaćenijih televizijskih zabavljača na svijetu ove godine, a na vrhu liste je Dr. Phil McGraw, domaćin televizijske emisije Dr. Phil i Ellen DeGeneres, koji ima sobstveni show sa 79 miliona, odnosno 77 miliona dolara godišnje zarade. Slijedi komičar Jerry Seinfeld sa 69 miliona dolara, poznati kuvar Gordon Ramsay sa 60 miliona dolara, domaćin radio emisije i producent Ryan Seacrest sa 58 miliona dolara. Pjesma Despacito portorikanskog pjevača Luisa Fonsija postala je najstrimovanija pjesma do sada, svega 6 mjeseci pošto je objavljena. Danas u podne na Severininoj Facebook stranici premijerno je objavljen video spot za novi singl Kuda za vikend snimljen mobilnim telefonom.